U Leskovcu održana treća sednica predsedništva stalne konferencije gradova i opština. Na dnevnom redu našla se tačka o saradnji ove asocijacije i grada Leskovca na projektu kapitalno budžetiranje. Na mail adrese više leskovačkih osnovnih škola jutros ponovo stigle anonimne dojave o podmetutim bombama. Na bulevaru Oslobođenja blizu raskrsnice kod Tehnološkog fakulteta dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su se sudarili putnički i službeni policijski automobil. Poštovani gledaoci, dobroveče, pratite Panoramu televizije Leskovac. U Leskovcu, tačnije u zgradi Jablaničkog upravnog okruga, danas je održana treća sednica predsedništva stalne konferencije gradova i opština, kojom je predsedavao prvi čovek Leskovca, Goran Cvetanović. Na dnevnom redu našla se, između ostalog, saradnja stalne konferencije gradova i opština i grada Leskovca na projektu kapitalno budžetiranje. Kapitalno budžetiranje podrazumeva tehnički i strateški važan proces u okviru kog se planiraju kapitalne investicije za naredni period. Lokalna samouprava grada Leskovca će od strane stalne konferencije gradova i opština biti podržana u različitim aspektima, a jedan od njih je upravo kapitalno budžetiranje, rekao je Nikola Tarbuk, generalni sekretar SKGO-a. Leskovac je sigurno grad koji ima puno toga da ponudi kao praksu i nama je jako važno da možemo ne samo da damo podršku, nego i da naučimo iz prakse gradova koji imaju dobru praksu poslednjih godina, da možemo da prenesemo drugim članicama. Zato nam je jako važno što je jedan ovako veliki grad koji ima jako puno investicija u tom procesu, jer ćemo na taj način ne samo dati mi s naše strane podršku koju mi možemo, nego i moći praksu koja ovde postoji da prenesemo drugim gradovima i opštinama. Realizacija projekta kapitalnog budžetiranja omogućena je zahvaljujući prethodno uspostavljenoj finansijskoj stabilnosti u budžetu grada. Budući da smo u poslednjih nekoliko godina u samom gradu konsolidovali budžet, trenutno danas na računu imamo 737 miliona dinara, ovakav vid podrške će nam mnogo značiti za dalji napredak. Kao primjer dobre prakse u oblasti zaštite životne sredine i upravljanje vodama, predstavnici javnog komunalnog preduzeća Vodovod će održati prezentaciju o fabrici za preradu pitke vode u Gorini, akumulaciji barija i projekta upravljanja otpadnim vodama na teritoriji grada Leskovca. Ovom prilikom je istaknuto i da će gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović u svojstvu predsednika Skupštine stalne konferencije gradova i opština biti član srpske delegacije koja će boraviti u Briselu povodom dana proširenja Evropske unije 6. i 7. jula. On će govoriti na temu lokalne i regionalne vlasti u procesu pridruživanja Srbije. A povodom sednice predsedništva stalne konferencije gradova i opština, Leskovac je bio domaćin predstavnicima 20 lokalnih samouprava iz Srbije. Među njima je bilo i onih koji u gradu na Veternici nisu bili skoro dve decenije. Antonio Ratković, aktuelni gradonačelnik Sombora, poslednji put je boravio u Leskovcu 2018. godine. Juče kada sam dolazio, video sam da se mnogo toga uradilo u Leskovcu, pre svega mislim na putnu infrastrukturu, vidim i fabrike neke koje nisu tada bile od 18. godine u industrijskoj zoni u Leskovcu, što me izuzetno raduje i vidim da se dosta radi u Leskovcu. Nakon sednice, gosti su obišli Narodni muzej gde su se kroz stalne postavke upoznali sa istorijom grada. Nataša Petrović, načelnica gradske uprave za poslove organa grada Kragujevca, u Leskovac je došla posle 20 godina. Ona je pohvalila organizaciju sednice kao i atmosferu u centru grada. Skoro kao u Beogradu, lepo ste organizovali stvarno, što se tiče i tehničke i opremljene, i tehničke opremljenosti, i govornika, i organizacije same, stvarno sve je bilo odlično. Zoran Semenović, predsednik opštine Šid, je prvi put boravio u Leskovcu. On je kao jedan od načina za uspostavljanje saradnje između Leskovca i Šida video u oblasti kulture. Opština Šid je najpoznatija po tome da proizvodimo lepu hranu i da imamo naše poznate slikare poput Ilije Bašićevića i Save Šumanovića. Kultura je pre svega ono što treba da nas spaja i siguran sam da ćemo pre svega da radimo na spajanju naših kulturno-umetničkih društava, da povežemo našu istoriju i da povežemo ljude koji se bave kulturom. O ličnim utiscima sa sednice govorila je Jasmina Trifunović, rukovodilac odseka za poslove organa opštine Vrnjačka Banja.
Sednica je odlično protekla i osvrnuli smo se na ono šta smo radili u prethodnom periodu sa SKG-om i šta ćemo raditi u narednom periodu. Gledali smo njihove ove finansijske planove i usvojili finansijski plan za narednu godinu. Ono što je jako bitno na ovoj sednici, programe koji će se realizovati u 2022. godini, ali i u narednim godinama i ove pakete podrške koje pruža Stalna konferencija gradova i opština lokalnim samoupravama. Inače, Stalna konferencija gradova i opština, Savez gradova i opština Srbije, osnovana je 1953. godine kao udruženje gradova opština i gradskih opština u Srbiji. Danas provodi programe i projekte koje finansiraju međunarodne vladine i nevladine institucije i organizacije. Tokom prethodnih nekoliko godina, samostalno ili u saradnji sa partnerom, ova asocijacija realizovala je više od 30 različitih projekata. Na mail adrese više leskovačkih osnovnih škola jutro su ponovo stigle anonimne dojave o podmetnutim bombama, potvrđeno nam je u Leskovačkoj policijskoj upravi. Učenici su odmah evakuisani, a pripadnici MUP-a su izašli na teren kako bi utvrdili da li je reč o lažnim dojavama. Podsjetimo, pre nešto više od mjesec dana na elektronske adrese više osnovnih škola u Jablaničkom okrugu stigli su mailovi da su u tim ustanovama podmetnute eksplozivne naprave. Kontradiverzionim pregledima je utvrđeno da su sve dojave bile lažne. Na Bulevaru Oslobođenja, blizu raskrsnice kod Tehnološkog fakulteta, oko 11:30, dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su se sudarili putnički i službeni policijski automobil. Prema nezvaničnim informacijama, do nezgode je došlo kada je vozač auta marke Peugeot, koji se kretao u pravcu ka Tehnološkom fakultetu, skrenuo u drugu traku da bi izbjegao vozilo koje je bilo nepropisno parkirano na kolovozu. Kako je u tom trenutku na semaforu bilo crveno svetlo, vozač je udario u policijski auto. Povređenih nije bilo, ali je na automobilu marke Peugeot pričinjena materijalna šteta. U nastavku panorame saznaćete kada počinje Leskovačko leto, a kada će biti otvorena sezona na bazenima Sportsko-rekreativnog centra Dubočica i kako nas vreme očekuje sutra. Ovogodišnji Leskovački letnji festival, manifestacija poznata i kao Leskovačko leto, biće otvoren sutra sa početkom od 20:30 u dvorištu etnokompleksa Šop Đokićeve kuće. Najavljeno je na konferenciji turističke organizacije grada Leskovca, organizatora manifestacije. Festival će trajati do 2. jula, nakon čega će u našem gradu u periodu od 6. do 9. jula biti održana i manifestacija Leskovački karneval. Nakon defilea mažoretkinja, na otvaranju će nastupiti bleh orkestar Isidora Zićirovića i kulturno-umetničko društvo Lemind. Pored uobičajenog kulturno-zabavnog programa, ove godine će po prvi put biti organizovana dva muzička festivala. Jedan je Otvoreni Balkan, posvećen rap muzici, koji će biti održan drugog dana manifestacije u subotu 18. juna. Druga novina je MC Play Production Festival, na kojem će se najpre predstaviti polaznici muzičke radionice Malci i Juniori, nakon čega će uslediti i takmičenje pevača. Obezbeđene su vredne nagrade, učesnici su podeljeni u dve kategorije, od 9 do 15 i od 16 do 35 godina. U okviru manifestacije biće održano i predtakmičenje za prvu harmoniku Srbije, kao i veče saksofonista. Takođe iz programa bih izdvojila i Vidovdansko veče, koje se organizuje tradicionalno u Sabornoj crkvi u Leskovcu. U ovom dešavanju, kolažnom programu koji je posvećen ovom prazniku, prethodit će Vidovdanska trka, koju 18. put organizuje atletski klub Leskovac. Bogat program pripremljen je i za najmlađe sugrađane, u okviru kojeg će po prvi put biti organizovana muzička radionica Nota za svakog, dok će na daskama koje život znače biti izvedena predstava Kako su postale ružne reči Leskovačkog narodnog pozorišta. Nakon Leskovačkih letnjih festivala, od 6. do 9. jula biće održan 16. po redu karneval Leskovac,
Ono najposećenije veče je 9. jula, velika međunarodna karnevalska povorka gde očekujem učešće od 40 ekipa iz zemlje i inostranstva. Tokom održavanja ovogodišnje manifestacije Leskovački letnji festivali, odnosno Leskovačkog leta, deo Bulevara Oslobođenja privremeno će biti zatvoren za saobraćaj i to u periodu od 18 časova do ponoći svakog dana od 17. juna do 2. jula. Vozila neće moći da se obraćaju od raskrsnice kod Tehnološkog fakulteta do raskrsnice Bulevara Oslobođenja sa ulicama Koste Stamenkovića i Vojvode Mišića. Saobraćaj će se odvijati zaobilaznim ulicama po izboru samih učesnika u saobraćaju, alternativnim pravcima i prema postavljenoj saobraćajnoj signalizaciji. Tradicionalni međunarodni festival folklora trećeg doba održan je danas u našem gradu u organizaciji folklorne sekcije Sava Čokot Leskovačkog udruženja penzionera. Pre glavnog takmičarskog dela programa, tradicionalna povorka kulturno-umetničkih ansambala prošla je glavnim ulicama Leskovca i kao i ranijih godina privukla veliku pažnju javnosti i izazvala pozitivne reakcije sugrađana. Povorka je krenula od sedišta Leskovačkog udruženja penzionera glavnim ulicama do centralnog gradskog trga, gde su okupljenim sugrađanima predstavljena tradicionalna kola iz Srbije i okolnih zemalja. Festival je okupio 6 kulturno-umetničkih društava iz različitih krajeva Srbije, Bugarske i Severne Makedonije. Svi učesnici su se složili da im je nedostajalo druženje i okupljanja poput ovog, imajući u vidu da su manifestacije ovog tipa u prethodne 2 godine ređe održavane zbog pandemije COVID-19. Nešto fenomenalno. Do sad stvarno ja sam samo učestvovala jednom u Negotinu na ovakvoj smotri, ali je prelepo. Zaista prelepo. Festival je godinama, znači od 1900 i ne znam koje godine beše, traji i trebalo bi da traje. Lepo je druženje, ljudi su veseli, zaborave na sve probleme, makar trenutno. Smo iz Kumanova. Kako vam se sviđa Leskovac i ova zabava? Pa znate što je, ovo mi je treći put da sam ovde, pa jako je lepo. Penzioneri uvek nađu neki razlog da se druže, da dodaju kvalitet svome životu, jel tako? Da produže život. Međunarodni festival folklora trećeg doba u Leskovcu se ove godine održava po 13. put. Osim što žele da u društveni život uključe što veći broj starijih, cilj organizatora je između ostalog da sačuvaju i mlađim generacijama predstave tradicionalne igre. Penzioneri, i pored svih problema koje ih imamo, evo, nalazimo ih vremena da se malo družimo i da malo se proveselimo. Danas je praktično dan udruženja, dan folklora u Leskovcu, a i to je i republička manifestacija. Mislim da je ovo divna manifestacija, da je ova manifestacija pokazala da i posle dvogodišnjeg perioda gde su naši najstariji sugrađani, ili kako mi to kolokvijalno kažemo, treće doba, bili u velikoj meri onemogućeni da se kreću nekim uobičajenim svakodnevnim društvenim aktivnostima, i ovo je na neki način i povratak u neke normalne tokove života. Pokrovitelj ove manifestacije je lokalna samouprava grada Leskovca. Gradski odbor Narodne stranke održao je konferenciju za medije na centralnom gradskom trgu, na kojoj je postavio nekoliko pitanja u vezi sa realizacijom ovog projekta. Pitanja su uglavnom bila u vezi sa kvalitetom radova na rekonstrukciji gradskog trga. Jedno od njih bilo je kako će gradska vlast da naplati penale od 5% zbog kašnjenja u izvođenju radova, kada je, kako je istaknuto prema informacijama koje Narodna stranka ima, firma izvođač radova u blokadi. Obećano je da ćemo dobiti gradski trg sa 30% više zelenela. Šta danas imamo? Imamo nezavršeni gradski trg, ne znamo kada će radovi biti gotovi, a od zelenila vidite koliko je ga ima, znači od 30% nema ništa. Da li postoji odgovornost u ovom gradu za ovako velike kapitalne investicije? Podsjetit ću vas da ovo košta građane Leskovca preko 2 miliona eura. Još jedno od pitanja koje su postavili članovi Narodne stranke odnosilo se i na odgovornost nadzornog organa.
Tradicionalna manifestacija Noći knjige u svom 26. izdanju trajaće kao i prošle godine, 3 dana, i održaće se 17., 18. i 19. juna pod sloganom Priča koja traje. Ovim povodom Narodna biblioteka Radoje Domanović u Leskovcu svim zainteresovanim sugrađanima daje mogućnost upisa sa 50% popusta na godišnju članarinu. Ova pogodnost može se iskoristiti u petak, 17. juna, sa početkom od 7 sati pa do 19 časova i u subotu, 18. juna, sa početkom od 8 sati pa sve do 13 časova. Sezona kupanja na bazenima Sportsko-rekreativnog centra Dubočica počinje sutra, 17. juna. Posetiocima i rekreativcima bazeni će biti na raspolaganju od 10:30 pa do 18:30 svakog radnog dana i u noćnom terminu od 21:00 pa do ponoći, također svakog radnog dana osim ponedeljka. Cena dnevne ulaznice za odrasle je 120 dinara, za decu od 5 do 10 godina i penzionere 80 dinara, a za decu do 5 godina, studente sa prosekom ocena 9 i više, nosioce Vukove diplome i osobe sa invaliditetom, ulaz je besplatan. A sada da pogledamo kako nas vreme očekuje narednih dana. U petak nas prema procenama meteorologa očekuje promenjivo oblačno vreme, mestimično sa kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Od sredine dana na severu suvo sa dužim periodima sunčanog vremena. Vetar slab do umeren severnih pravaca. Najniža temperatura od 12 do 18, a najviša od 26 do 29 stepeni. Biometeorološke prilike neće pogodovati hronično obolelima, naročito reumatičarima i srčanim bolesnicima. Kod zdravih mogu se javiti i pospanost i glavobolja. Prvog dana vikenda pretežno sunčano i malo svežije u brdsko-planinskim predelima uz promenjivu oblačnost, mestimično sa kišom ili pljuskovima sa grmljavinom. Duvaće slab do umeren severni i severozapadni vetar. Minimalna temperatura od 12 do 15, maksimalna od 23 do 27 stepeni. I u nedelju pretežno sunčano i toplo, vetar slab južni. Temperatura u jutarnjim časovima od 11 do 17, dok će se u najtoplijem delu dana kretati u intervalu od 28 do 31 stepena. Sada sledi još jednom pregled najvažnijih vesti. U Leskovcu održana 3. sednica predsedništva stalne konferencije gradova i opština. Na dnevnom redu našla se tačka o saradnji ove asocijacije i grada Leskovca na projektu kapitalno budžetiranje. Na mail adrese više leskovačkih osnovnih škola jutros ponovo stigle anonimne dojave o podmetutim bombama. Na bulevaru Oslobođenja blizu raskrsnice kod Tehnološkog fakulteta dogodila se saobraćajna nezgoda u kojoj su se sudarili putnički i službeni policijski automobil. Detalje o ovima i drugim vestima možete da pogledate na sajtu televizije Leskovac www.tvl.rs. Poštovani gledaoci, pratili ste panoramu televizije Leskovac. Hvala vam na pažnji i prijatno veče.